أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلقنا فهو يهدينا، والذي هو يطعمنا ويسقينا، وإذا مرضنا فهو يشفينا، والذي نطمع أن يغفر لنا خطيئنا يوم الدين. ربنا هب لنا حكما والحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم، واغفر لنا يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala i zahvala pripadaju Allahu Svevišnjem, gospodaru, stvoritelju, izdržavatelju svih svjetova, koji nas je stvorio i koji nas napravi put upućuje, koji nas hrani i poji i koji nas kad se razbolimo liječi, koji će nas usmrtiti pa ponovo oživjeti i koji će nam, nadamo se i žudimo, zatim grijehe naše oprostiti. Allahu gospodaru naš, podari nam mudrost i daj da nas po lijepom spominju oni koji će i poslije nas doći. Počasti nas da džennetske bašće naslijedimo i oprosti nam, o gospodaru svih svjetova. Donosimo salavata i šaljemo salama našem prvaku, našoj vezi i usmjeritelju Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj plemenitoj porodici, uzoritim ashabima i svim sljedbenicima i sljedbenicama do sudnjeg dana. U našem društvu, a i generalno u svijetu, primjetno je toliko neke negativne energije, lošeg raspoloženja i tako dalje. Kada čitamo, otvorimo ove portale, toliko je tih negativnih vijesti. Onda i narod se mnogo žali. Posebno se mnogo žali na zdravlje i posebno se mnogo žali na vrijeme. Kad je vruće, žali se zato što su vrućine. Kada su kiše nekoliko dana za redom, opet se žali zašto nema sunca i tako dalje. A neki su to uklopili zdravlje u vrijeme u jedno. Pa nerijetko pitam nekoga kako je, on kaže isto kao i vrijeme. Želim da nas podsjetim jednu stvar, vjerujem da to svi ili mnogi već znamo, a to je hadis i kuci u kojem Allah Đelešanuhu se srdi na robove kada se žali na vrijeme, kada psuju vrijeme. Jer kaže Allah Đelešanuhu da je on vrijeme. To jest, Allah Đelešanuhu je taj koji upravlja vremena. Pa da nas Allah Đelešanuhu sačuva da budemo od onih koji se žali na vrijeme. Ono na što bih želio večeras da skrenem pažnju jesu tri stvari koje meni pomažu da se izvučem iz nekog teškog hala situacije u kojoj se nekada zadesim. A sasvim je prirodno nekada čovjek da kloni, da duhom kloni, da nema motivacije ni za šta. Prva stvar koju želim da spomenem, vjerovatno ste čuli za to, zato što vidim da u zadnje vrijeme to postalo popularno na društvenim mrežama, širi se. To je takozvani fenomen crvenog auta. Evo objasnit ću, jer vjerujem da ima oni koji možda nisu čuli za to. To znači da, evo, sada na putu do Tabačkog mesdžida, kada bih vas ja pitao koliko ste vidjeli crvenih auta, svakog od vas ponaosob, pretpostavljam da bih dobio odgovore jedno, dva, uglavnom biste vjerovatno odgovarali ne znam, nismo ni obraćali pažnju. Možda neko nije vidio ni jedno jer nije obraćao pažnju. Međutim, kada bi se javio neki sponzor, ne ja, i kada bi vam ponudio da narednu halku, kada budete dolazili, za svako crveno auto koje vidite na putu do Tabačkog mesdžida, za svako to crveno auto dobit ćete, na primjer, ne znam, 50 maraka. E, u objašnjenju tog fenomena stoji da tada čovjek u takvoj situaciji, kad dobije takav podsticaj, čovjek obrati ne samo pažnju na crveno auto, već pažnju koje je marke bilo, gdje ga je tačno sreo i tačno bi kazao broj koliko je tih crvenih auta vidio. E dalje, sad šta je poenta svega ovoga? Poenta je u tome, stoji u objašnjenju, da su crvena auta zapravo prilike koje dobivamo u našim životima svakodnevno. Međutim, nerijetko samo prođu pored nas, a da ih i ne opazimo, ne primjećujemo. Međutim, ima još jedno drugo objašnjenje koje je meni vrlo mnogo interesantnije od ovog, sad što sam spomenuo. Kaže jedan čovjek da su ova crvena auta zapravo naša sreća u životima, odnosno blagodati koje imamo svaki dan i koje vrlo često podrazumijevamo. I kaže on, kada bismo na kraju svakog dana pred spavanje uzeli papir pa napisali
sve pobrojali današnji blagodat, a nemoguće je pobrojati jer je Allah Đelešanu kaže stajidu billahu in ta'udu ni'mat Allahi la tuhsuha. Kada biste brojali Allahove Đelešanu blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Ali evo recimo, čovjek bi stavio na papir zdravlje. Međutim, zdravlje puno podrazumijeva. Zamislite sada kad bismo naveli svaki organ u našem organizmu koji ispravno funkcionira. A da ne kažemo svaku molekulu i svaki atom. I da ne spominjemo dalje sve druge blagodati. Čovjek bi tada uvidio da je mnogo više blagodati koje ima i onoga što ima u svom životu nego onoga što nema. Dalje, ne zaustavlja se tu. Kaže, citira jednog učenjaka koji kaže, ono što ti u životu tražiš, to traži tebe. E ukoliko mi tražimo u svom životu sreću, tu ćemo i naći. Odnosno, i sreća će tražiti nas. Privlačit ćemo je poput magneta. Zamolio bih vas, slobodno nekada testirajte. Kada niste najbolje raspoloženi, muči vas nešto, sjedite u auto, pa se malo provozajte ili ne znam, krenite negdje i vidjet ćete da ćete na tom putu gdje budete vozali se ili šetali tuda, naiće puno stvari koje će vas nanervirati. U autu vjerovatno će ispred vas biti neko ko će voziti 20-30 ispod ograničenja, neko ko će vam se ubaciti, uzeti parking mjesto ili ne znam ni ja šta već. Na poslu, u školi neko će vas nanervirati tek tako. Zašto? Zato što ste neraspoloženi i privlačite kao magneti takvu energiju na sebe. Ono što je također vezano za ovaj fenomen, možemo povezati s jednim hadisom u kojem poslanik alejhi selam nam poručuje da gledamo one ispod nas, a ne one iznad nas. To je prva stvar koja mi pomaže da se dignem iz takvog raspoloženja. Dakle, tražimo sreću i sreća će sama tražiti nas. Gledamo blagodati. Druga stvar, ona duhovna energija, neka duhovna pokretačka snaga. Vrlo često zanemarujemo tu, ne obraćamo pažnju. Naš organizam hranimo, međutim čovjek nekada dušu zapostavi, njoj ne dadne potrebnu hranu. A šta mi se desilo? Desilo mi se prošle godine, student sam još uvijek, i bili su ovako ispiti. Međutim, u tom semestru imao sam neke okolnosti koje su me spriječile da na vrijeme spremam ispite. Išao sam na predavanja, međutim nisam na vrijeme čitao literaturu, a kamoli da sam na vrijeme učio te stvari. I Allah je dao da se ove okolnosti koje su me spriječavale, to se posložilo, hvala Allahu. Međutim, kad se posložilo, onda sam shvatio da imam jako malo vremena do samih ispita. A literature je mnogo. Izgledalo mi je nemoguće gotovo i da to pročitam, a kamoli sad i da izvučem najbitnije, da to bude s razumijevanjem, da naučim. I odlučio sam se da spremim predmet koji je meni tad izgledao najteži. Najobimniji, samim tim je izgledao i najteži. Uvod u psihologiju. I otvorim silabus i gledam tamo one naslove koji bi mi izgledao onako najprivlačniji da ga spremim. Ne bih li na početku imao neku tu pokretačku snagu pa da me drži i dalje. Ili ne bi li odgovarao možda mom halu u kojem se nalazi. I bila je tamo neka lekcija, nešto oko stresa. I nađem to u knjizi i na početku lekcije priča. Mogu vam reći da me dobro iznenadilo. I sad govori se, istinita je priča, govori se o jednom biciklisti Armstrongu. Navodi se da je sa 22 godine saznao da ima rak. Međutim, onog trenutka kad je saznao, već je to bilo u podmakloj fazi, treći stepen. Proširilo se na abdomen, na pluća, na mozak, da nas Allah sačuva. Njegov doktor kaže da njemu tada nije bilo šanse da preživi, bile su manje od 3%. Međutim, on je njemu rekao šanse su da preživiš 30 do 50%, čisto kako ne bi ubio svu onu volju u njemu. Ali on je bio siguran da neće preživjeti i svi ostali doktori. Međutim, onda Armstrong shvata u kakvu je situaciju, ozbiljno svega toga i nije se predao. Ne vjeruje u Allaha Đelešanu. Međutim, traži on u neku snagu u sebi duhovnu. I on je odlučio da istraži sve o toj bolesti. I kazao je sebi, nećeš sebi dozvoliti
da jedna sićušna bolest pobjedi tebe, nego ćeš ti biti jači od te bolesti. I uspio je, otišao na operaciju, tumor mozga je uspješno odstranjen, podvrgao se kemoterapijama koje su uspješno prošle, nakon par mjeseci izliječio se. E sad nastavak te priče govori o njegovim prijavama i pobjedama na takmičenjima koje, vjerujem, oni koji su upućeni u sport, najvjerovatnije da se bavi ovim supstancama da je koristio koje su zabranjene. Međutim, ovaj govor kako je pobjedio rak, meni je bio inspiracija tada. Gradivo, učenje za fakultet nije ni blizu iskušenja kakvo je iskušenje rak. Da kažem sebi, neće ono tebe pobijeti, neko ćeš ti tu. I Allah me je pomogao da u kratkom vremenu ne samo spremim, već upišem super ocjene iz tih predmeta. Hvala Allah. Dalje, sam Sofoklo je kazao jednom da je najveća briga ona koju mi sami sebi prouzrokujemo, odnosno ona koja se nalazi u našim dušama. Kako mi percipiramo ove stvari oko nas. I u toj lekciji koju sam čitao, ta prva lekcija koju sam spremao, bilo je nešto što se naziva, kaže, percipirana kontrola. E sad šta je to? Kaže da je to vjerovanje da mi možemo utjecati na svoju okolinu i da svi ishodi zavise od nas, pozitivni i negativni. I kaže da su u stvari psiholozi, proučavajući dalje to, vidjeli da što ljudi više osjećaju da imaju te kontrole, to su bolji ishodi u njihovim životima. Pa su čak otišli da malo testiraju i ove ljude koji su iskušani bolestima razni. I gledali su šta će osoba, da li će osoba koja ima lijek, koliko zapravo lijek može pomoći u liječenju bolesti. I rezultat, krajnji ishod je bio da ljudi koji su znali da je blizu njih lijek za njihovu bolest, na kraju ta spoznaja da je lijek tu bila je mnogo djelotvornija nego sam taj lijek. Samo to govori, dakle, o toj duhovnoj snazi, to je druga stvar. A mi vrlo često nekad zapatnemo u tu, to se zove naučena bespomoćnost. To znači da osoba zapadne u neki pesimizam i onda sve te neuspjehe koje doživi ona pripisuje stabilnim, nekim unutarnjim, globalnim čimbenicima. Naprimjer, evo, školski dobije dijete lošu ocjenu ili student lošu ocjenu i onda sebi kaže prvo, taj predmet ne ide nikako, neće nikad ići. Drugo, znala je ta osoba, ni taj fakultet nije za nju. I treće, kaže, nije dovoljno inteligentna. Hoće li uspjeti? Naravno da neće. Vrlo su male šanse. Dakle, to je druga stvar, naša unutarnja snaga. I treća stvar koja mi pomaže da se iščupam iz tog nekog teškog hala jeste dova. Međutim, prije nego što išta kažem o snazi dovi, želim da znamo jednu stvar. Mi se često ugledamo na neke velikane iz ili koji su trenutno među nama ili koji su ranije živjeli, što naravno je ispravno. Međutim, trebamo uvijek imati na umu da mi Allahu Dželešanu, svako od nas pojedinačno, nismo nebitni. Svako od nas pojedinačno gospodaru je bitan. I Allah Dželešanu od svakog od nas ponaosob traži nešto originalno na putu ko Allahu Dželešanu. Šta je argument za to? Kaže Allah Dželešanu u Kur'anu, estaizu billahu, wala kade džitumuna furada kema halakonakum awwala marra. Vratiti ćete nam se pojedinačno. Dakle, Allahu ćemo se vratiti pojedinačno. Onakvi kakvi ste bili prvi put stvoreni. Jedan insan, drag, on je iskušan jednim teškim iskušenjem, koje je bilo sebeb da ode na hađ. Međutim, kaže, čitav život sanja o tome da ode na hađ. Na sam pomin Bejtullaha, ili čim pomisli na Bejtullah, na Kabu, oči zasuze, srce zatreperi, toliko se obraduje tome. I kaže, Allah ga je počastio preko jednog drugog čovjeka da baš i dođe na hađ. I kad je saznao da će ići na hađ, on nabavi literature dosta, i onda nađe šta je koji velikan učio na kojim mjestima tamo u Kabi. Htio da se što više pripremi za to. I naučio je sve te dove na pamet. I otišao je tamo i kaže, ugledam Kabu, a onda šok. Ne u pozitivnom smislu, nego u negativnom. Kaže, ne osjećam ništa posebno. I sad mu nije jasno šta se dešava. Ranije čuje sam pomijen Kabi i on plači. Dođe tu i ništa.
I kaže, onda je zaključio, tu je zato što je on doživio hadž tih velikana koji su bili tamo. I proživljavao je njihov hadž. Međutim, svoj hadž je ostavio po strani. Nije doživio taj hadž svojom dušom. I tu je poenta svega. Sve što radimo, budimo svjesni da smo mi originali i da kao originali idemo ka našem gospodaru. Također, kada čitamo recimo hadise, siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tamo možemo naići na to da je poslanik alejhi ve sellem davao različite oporuke, savjete različitim ashabima. Pa nekom ashabu je oporučio da se ne srdi. Drugom ashabu oporučio je da čini dobročinstvo roditeljima. Umjesto toga što dakle nije mogao ići na džihad, u džihad, pa je pitao poslanika alejhi ve sellem šta da radi, pa mu je rekao da čini dobročinstvo roditeljima. Trećem ashabu oporučio je takvaluk i da što više uči Kur'ana. E vidite sad jednu stvar ovdje. Sve ove stvari su obavezne. Moramo ih raditi. Hajr su. Međutim, šta je radio poslanik alejhi ve sellem? Gledao je šta kome ashabu, odnosno na čem koji ashab treba da poradi. E to je poenta svega. I mi trebamo svakodnevno tražiti u našim životima šta je to na čem bismo trebali poraditi i koja je to stvar za koju ćemo se posebno zakačiti da idemo ka Allahu Dželešanu vezujući se za tu stvar. Što se tiče sami dovi, neću mnogo duljiti o tome, idemo uskoro na hadis. Kazao bih samo jednu stvar. Uslov svih uslova da dova bude kabul jeste da istinski vjerujemo da će ako Bog da biti kabul. Ukoliko dovimo Allahu Dželešanu zato da bismo testirali hoće li Bog primiti ili ne, ako nismo ubijeđeni da će gospodar zaista primiti, nećemo ni dobiti to što tražimo. Ima jedna predaja u kojoj se kaže da je zemzem voda za ono za što se pije. I mnogi ljudi su uzeli da probaju, samo da testiraju to i naravno nisu našli nikakvu korist u tome. Međutim, oni imaju brojne predaje o tome kako su ljudi kroz historiju koji su zaista vjerovali istinski u to da je zemzem za ono za što se pije i pili su kao nijetili da se izliječe od neke bolesti, nijetili mnogobrojne stvari, to su i dobili. Zašto? Zato što su istinski vjerovali u to. Također ono što za dovu smatram da je jako bitno jeste ajet u kojem Allah Dželešanu obećava ispunjavanje dova. Estaiz billahu idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu. Uđibu da'avete da'i idha da'an. Odazivam se molbi molitelja kada me moli. Dakle, gospodar obećava da se odaziva na naše dove kada ga molim. Međutim, ima jedan uslov, a tu je nastavak ajeta. فَلْيَسْتَ جِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Zato neka oni pozivu mome udovolje i neka vjeruju u mene da bi bili na pravom putu. Dakle, kad tražimo, očekujemo da Allah Đelešanuhu pozivu našem udovolji, tražimo nešto od gospodara, zovemo ga, dozivamo i očekujemo da Bog našem pozivu udovolji, šta moramo raditi? Moramo i mi gospodarevim pozivima udovoljavati. I drugi ajet koji mi je posebno se ističe po pitanju dovi, estaiz billah kul ma ja'ba ubikum rabbi laula du'aukum. Reci gospodar vaš, ne bi mario za vas da nije ibadeta vaših, da nije dovi naši. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi, da ga budemo uvijek svjesni i da nas pomogne u vršenju ibadeta, samim tim i u činjenju dova. Da nas sačuva da budemo poput onog čovjeka za kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hrana mu haram, piće mu haram, odjeća mu haram, odrastu na haramu, pa kako da mu dova bude primljena. Allah nas sačuva od toga. Amin. Sad bih vas zamolio da sjetimo jednom fatihom imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridalillah ta'ala al-Fatiha. Još uvijek smo u knjizi Kitabu Taksiri Salah, skraćivanje namaza,
поглавляя бабу юахиру зухра иля ласри и тартахала кабла антазира шамс. Dakle, kada putnik kreće na put, prije kretanja sunca sa zenita, odgodit će podne do ikindije. Hadis je 1111. a glasi: Haddathana Hasan al-Wasiti, kala haddathana al-Mufaddal bin Fadala, an Uqail, an ibn Shihab, an Anas ibn Malik radijallahu anhu kala. Pričao nam je Hasan Wasiti, njemu Mufaddal bin Fadala, prenoseći od Uqaila, on od ibn Shihaba, ovaj od Anasa bin Malika radijallahu anhu, da je kazao: Kana nabiju sallallahu alaihi wasallam, idha rtahala qabla an taziga šemsu, ahara zuhra ila vakti l'asr, thumma jeđme'u bejnahuma, wa idha zagat, salla zuhra, thumma rakiba. Poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada bi polazio na put, prije kretanja sunca sa zenita, odgodio bi podne do pred ikindijsko vrijeme, pa bi ih oboje spojio, a kada bi sunce krenulo sa zenita, klanjao bi podne, pa onda uzjehao na konja ili devu. Ovaj hadis poprilično je vezan za prethodni hadis, dakle za hadisa prošle halki, jer poenta ista, radi se o principu olakšavanja, a ne otežavanja. I znamo i da je poslanik alejhiselam kazao: Jesiru wala tu'asiru, beširu wala tunafiru. Olakšavajte, a ne otežavajte, obveseljujte, a nemojte ljude razgoniti. O poslanikovom alejhi selam olakšavanju, o njegovoj realnosti i samih ashaba, jer i oni su bili ljudi, o tome je prošli put govorio Hafiz magistar Amar, obzirom da je on moj učitelj, ja nemam tu ništa dodat i ne bi ni priličilo da išta dodajem na to. Ali ono što je meni zanimljivo za ovaj hadis, odnosno za sve ove hadise, jeste da se mi još uvijek nalazimo u knjizi namaza. I još puno će biti govora o samom namazu. A nekako namaz, sam namaz, jedna od najvećih slabosti i muslimana kod nas, ali i muslimana u svijetu. A toliko se govori, toliko hadisa o namazu. I svi znamo da prvo za što ćemo biti pitanje na sudnjem danu jeste namaz. Ne znam da li ima jedan musliman koji za to ne zna, međutim opet nešto spriječava veliki broj muslimana da klanjaju, da obavljaju namaz. Jednom sam slušao jednog predavača koji je, vjerujem da neću pogriješiti ako kažem, pola dunjaluka obišao držeći predavanja, Ridvan Abud, i on je kazao kako kada vidi nekog insana da ne klanja, nekog čovjeka da ne obavlja namaz, o njemu uopšte ne vazi o vrijednostima namaza, niti mu vazi o kaznama ako ostavi namaz. Kaže, ja njemu vazim o Allahu Đelešanu, ja njemu vazim o imanu. I kaže da je razlog zašto to radi, zato što osoba koja ne obavlja namaz, kaže, on ima prije svega problem sa imanom, sa ubjeđenjem, sa vjerovanjem. Jer kako kaže Omer radijallahu anhu, kaže, on se čudi se čovjeku koji legne u postelju, a nije, koji je smogao hrabrosti da legne u postelju, a nije klanjao jaciju namaz. I slušao sam u jednom predavanju od profesora doktora Nezira Halilovića, gdje je spomenuo podjelu ljudi na tri kategorije shodno djelima. Kaže, prva kategorija jesu oni ljudi koji rade djela iz straha od Allaha Đelešanu. Evo, na primjer, obavljanje namaza. Čovjek obavlja namaz iz straha prema Allahu Đelešanu. Kaže, druga kategorija jesu ljudi koji rade djela trgujući sa Allahom Đelešanu. Nije ni to zabranjeno, čak je poželjno. Uradite nešto, a od Allaha Đelešanu tražite nešto drugo za uzvrat. Na primjer, uradiš neko dobro djelo, dobročinstvo roditeljima, ne znam. Evo, ovo je studentima jedan savjet, koji ima žive roditelje, prije ispita, uradite neko dobročinstvo roditeljima i onda dovijete od Allaha Đelešan da vas pomogne na ispitima. Generalno, u životu kad imamo bilo kakve situacije, konkretno za namaz, osoba klanja namaz tražeći od Allaha Đelešan njegovo zadovoljstvo, zaštitu, džennet itd. To je druga kategorija ljudi. Stepen malo iznad onog stepena od rađenja dijela i straha od Allaha Đelešanu.
I treći, najveći stepen, jeste kad osoba radi djela iz ljubavi prema Allahu Dželešanuhu. E sad, da bismo došli do tog trećeg stepena, da klanjamo, obavljamo namaz i radimo sve što radimo samo zato što volimo Allaha Dželešanuhu, trebali smo ranije biti na ova dva stepena. Da bi došli na treću stepencu, prva pa druga pa treća. Čovjek je svjestan Allahove kazni, svjestan je Allahove Dželešanuhu nagrade i teži njegovoj milosti, ali u konačnici trebamo težiti tome da radimo djela iz ljubavi prema Allahu Dželešanuhu. Imajmo na umu jednu stvar, to bih volio da ponesimo večeras ove halki. Kada kažemo, ja volim Allaha Dželešanuhu, koliko smo iskreni u tome, zavisi od naših dijela. A nikada nije kasno da promijenimo svoj odnos prema tome. Da li je istina da kažemo volim Allaha Dželešanuhu, pogledajmo u svoja dijela. Jer ljubav se mora dokazati. Na dunjaluku, kad neko nešto izjavi, očekujemo da to i dokaže. Pa onda razmislimo, ako nismo iskreni, koga lažimo? Gospodara sigurno ne, ali sebe onda zavaravamo i sebe lažimo. Da nas Allah Dželešanuhu pomogne da budemo od onih koji su uvijek njega svjesni, da budemo od onih koji zaista istinski voli Allaha Dželešanuhu. Jer je takvi još više Allah Dželešanuhu voli. Što se tiče samog namaza, i ovim završavam, namaz onome koji istinski vjeruje u to i koji istinski svjestan Allaha Dželešanuhu, toj osobi je namaz, lijek, smiraj i izlaz iz svake životne situacije. Iskušenja će biti, međutim, istinski smiraj osobe je upravo u namazu. Kaže Allah Dželešanu obraćajući se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže stajidu billah walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Mi znamo da tebe u prsima tišti, teško ti je razdiriti prsa ono što oni govori. Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minasajidin. Zato veličaj gospodara svoga i budi od onih koji na seđdu padaju. Znamo da je poslanik alejhi selam kazao da dok smo na seđdi, tada smo pred Allahom Dželešanuhu. Pa da dovimo što nam je na duši. Da dovimo šta god želimo od Allaha Dželešanuhu. Molim Allaha, gospodara svih svjetova, da nas uputi, da nas učini nas i naše potomke od onih koji namaz klanjaju, i da nam ukabuli dove naše. Molim Allaha Dželešanu da oprosti nama, našim roditeljima i svim vjernicima i vjernicama na danu polaganja računa. Amin. Selam alejkum.